Znak sećanja na osnivanje prvih 9 nacionalnih parkova na tlu Evrope utemeljenih u Švedskoj 1909. godine 24. maj se obeležava kao Evropski dan parkova. Obeležavanje tog datuma ima za cilj da približi ljude prirodi i podigne svest javnosti o značaju prirodnih lepota u zaštićenim područjima širom Evrope, čime se ukazuje na važnost očuvanja i održivog razvoja tih mesta. Slogan Evropskog dana parkova ove godine je Mi smo priroda, uz poziv na razmišljanje, obnovu i ponovno povezivanje sa prirodom poručuju iz organizacije WWF. Zoran Mrdak, predsjednik regionalne organizacije Parkovi Dinarida, koja povezuje gotovo sva naša zaštićena područja, ovom prilikom istakao je da je bioraznovrsnost pod velikim pritiskom i potrebno joj je efikasno očuvanje uz učešće svih relevantnih aktera. On je dodao i da strategija Evropske unije o biodiverzitetu za 2030. godinu sa zelenim dogovorom, kao i globalna strategija za biodiverzitet postavljaju okvir za budućnost očuvanje prirode, na šta su se zemlje Zapadnog Balkana obavezale kroz Sofijsku deklaraciju i zelenu agendu za Zapadni Balkan. Ali da bi sve ove strategije i planovi funkcionisali, potreban je neprekidan dijalog i jačanje regionalne saradnje radi zaštite prirode. Upravo će na zelenoj agendi za Zapadni Balkan biti naglasak na zajedničkoj 6. međunarodnoj konferenciji Parkova Dinarida i organizacija civilnog društva koju WWF i Parkovi Dinarida organizuju od 31. maja u Sarajevu.